أقلام الرجال صناع الحياة أقمار الليالي منار الهداة أقلام الرجال صناع الحياة أقمار الليالي منار الهداة فزالوا سباتي وصاروا بذاتي نشيد الحياة الحياة تركنا الهوانا وعادت قوانا بعزم الأبات وعادت قوانا بعزم الأبات يا من تسامى وخلى المنام جرى العمر يمضي ورا من صراما إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ثم أن بعد Čuli smo večeras ajet kome uzvišeni Allah zaželj kaže ذَلِكَ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ رُوحًا مِنْ أَمْرِنَا مَا كُنْتَ تَدْرِي مَا الْكِتَابُ وَلَا الْإِيمَانُ وَلَكِنْ جَعَلْنَاهُ نُورًا نَهْدِي بِهِ مَنْ نَشَاءُ مِنْ عِبَادِنَا وَإِنَّكَ لَتَهْدِي إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ صِرَاطِ Ajet u kome uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala spominje svoju blagodat prema poslaniku sallallahu alejhi ve selleme kada mu je objavio knjigu. A nije prije toga poslanik sallallahu alejhi ve selleme znao ni šta je knjiga, ni šta je iman, iako je silno želio doći do upute. I učinio je knjigu uputom ljudima i svjetlom. I učinio je poslanika sallallahu alejhi ve selleme onim koji upućuje. وَإِنَّكَ لَتَهْدِي إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ i ti u istinu upućuješ na pravi put. Poslanik sallallahu alejhi ve selleme upućuje na pravi put iako nema u svojoj ruci mogućnost upute čovjeka u smislu da razumije, shvati i prihvati opomenu. Nego je njegova uputa sažeta u tome da pojašnjava. Ništa više od toga. I tu uputu ima svaki drugi čovjek u svojoj ruci. Da može drugom pojasniti i kazati. A da nekome srce otvori i da to prihvati i da se toga drži, nije poslanik sallallahu alejhi ve selleme bio to u stanju, u protivnom bi njegovi najbližniji koji su bili njemu dragi, poput Ebu Taliba, povjerovali i povjerovali drugi koji su, znači, preselili na nevjerstvo. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve selleme poslan da ukaže ljudima na pravi put. A nas je naš gospodar obavezao da ga slijedimo. Pa kaže te barake o ta'ala, wa ati'u Allahe wa ati'u rasul, fa in tawallu fa innama alayhi ma humila wa alaykum ma humiltum, wa in tuti'uhu tahtadu. Wa ma ala rasul illa al-balagu al-mubin. Ako, kaže, ako mu se pokorite, bit ćete na uput. Pokoravajte se Allahu i pokoravajte se poslaniku, sallallahu alejhi ve selleme. Pa ako se okrenete, on je zadužen, on je obavezan da čini ono čime je zadužen. A i vi ono čime ste zaduženi. A ako ga budete slijedili, bit ćete na uputi. A poslaniku nije ništa naređeno osim da prenese. Znači, nema mogućnost da uputi, nego je da dostavi da prenese. Pa u ovome ajetu imamo jedan uvjet, jedan šart i jedan vaad. Jedno obećanje. Ako mu budete bili pokorni, bit ćete na uputi. Pa uzvišeni Allah, azza wa jalla, obećava ljudima, ako se pokore poslaniku, sallallahu alaihi wa sallam, da će biti na uputi. I to su jedina vrata koja su otvorena i jedina staza koja vodi do poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, jedini put, nema drugog, osim put na vratima na kojima piše Muhammedun Rasulullah. A druga je vrata uzvišen je Allah zatvorio slanjem poslanika sa osrme. Bilo je se radi o drugim poslanicima, o drugim knjigama, o drugim miletima. Sve je zatvorio jedino put
Resulullaha sallallahu alejhi ve sellem vodi na njih. A u šerijatu obećanja se ispunjavaju i ne mogu biti promijenjena niti dokinuta. U šerijatu se ne može mijenjati akaid i ne može se mijenjati ahlak, ne može se mijenjati obećanje, te stvari se ne mijenjaju. Ne može biti da je ružan ahlak u jednom šerijatu pohvala. Ne može biti da je laž u jednom šerijatu pohvalna, krađa pohvalna, razbojništvo pohvalno u jednom šerijatu, u drugom to zabranjeno. To ne može biti. Kao što ne može biti da jedan šerijat, jedni ljudi vjeruju u meleke, a drugi ne vjeruju u meleke. To je nemoguće. Nego se propisi mijenjaju, oni se dokidaju shodno stanjima ljudi, shodno hikmetu i mudrosti koju samo uzvišeni Allah najbolje zna, a ljudi je ne poznaju. Propis se mijenjaju. Ali obećanja ovdje ne. Pa ne može biti na sudnjem danu da dođeš, te uzvišeni Allah obeća da kaže robe moj, kako kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu, ko posti jedan dan na Allahovom putu, Allah će dati iz njega vatre džehenemske 70 godina udaljenosti, i dođeš na sudnji dan i kaže robe moj, jeste, to je tako bilo, ali nema toga. To je nemoguće. Obećanje koje uzvišeni Allah ti da, wa'd, imaš ga sigurno. Za razliku od wa'ida, a to je prijetnje i kazne, to može biti, a ne mora. I to je došlo jasno u hadisu koga bilježi Ibn Abi Asim u svom dijelu sunne i zabilježi u Ebu Jala i također Ibn Asakir u svojoj povijesti sa vjerodostojnim lancem prenosilaca da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao men wa'adahu Allahu ala amelin thawaban fahuwa munjizuhu leh وَمَنْ وَعَدَهُ عَلَى عَمَلٍ عِقَابًا فَهُوَ بِالْخِيَارِ. Kome Allah obeća za određeno djelo koje čini nagradu, on će mu je dati, znači, neodložno. A kome obeća za određeno djelo kaznu, može ga kazniti, a ne može. Pa kada ti je pripriječeno za kaznom zbog određenog djela, može biti kazna, a ne mora. Ovo se odnosi na grijehe. Kada je u pitanju kufr i širk, tu nema oprosta. A za sve druge grijehe uzvišeni Allah može oprostiti. Ako hoće. Inna Allahe la yagfiru yushrake bihi wa yagfiru ma dune zalike limen yasha. Grijeh koji čovjeka izvodi van okvira Islama, taj ne može biti oprošten. Neće ga uzvišeni Allah oprostiti, bude kazna. A mimo toga oprostit će šta hoće i kome želi. Pa je ovaj hadis i općenito drugi argument koji je došao u tom kontekstu, govore o savršenoj Allahovoj milosti prema robovima. Pravda bi bila, ako uradiš grijeh, da budeš kažen. Ako uradiš dobro djelo, da budeš nagrađen. Za grijeh da budeš kažnjen shodno grijehu, a za dobro djelo da budeš nagrađen shodno dobrom djelom. To je pravda. Pa nije pravda da ti Allah za jedno djelo da 10 dobrih, 10 nagrada. Ili do 700 puta. To nije pravda. To je dobrota. To je Allahova dobrota. I zato Allah nas nagrađuje po dobroti, a ne po pravdi. Da nas po pravdi nagrađuje, ni Allahov poslanik sa osvijem ne bi mi iz dženeta osjetio. Po pravdi. Iako mi svi želimo pravdu. A kad je uzvišen Allah u pitanju, kažemo, gospodar naš, nemoj nas obračunati po pravdi. Ako budeš nas obračunao po pravdi, nema nas nigdje na mapu, u džehennem ćemo. Svi. To nam je rekao poslanik, kaže, pa ni ti Allah poslanik, kaže, ni ja, osim ako me Allah obavije svojom milošću. To je ta dobrota. A drugačije nema džehennem. I zato kada vidimo te prve generacije, kako su se držale sunneta poslanika sa osrame i slijedi dosljedno taj put, da se samo čovjek čudi da kaže Allahu dragi, ti ljudi jesu li bili, sto bili, sto bila bića ljudska ili sto bili meleki. Ili Allah posebno stvorio za tu misiju samo da odrade i da se vrate svome gospodaru. Dok čuju, nisu nakon toga kalkulisali. Ima muslim je zabilježio Ebu Mesauda al-Bedrija, Ensarija radijallahu anhu, da je prolazio jedne prilike pored njega, kaže, ja sam bio jedne prilike stajao i udarao svoga
slugu, roba. Roba imao, rob je nešto pogriješio i da ga prevaspita, pa ga je udarao prutem. Pa mi je neko rekao, kaže iza leđa, kaže, i'lem ja Ebu Mes'ud, kaže, znaj o Ebu Mes'ude. Kaže, pa se nisam obazirao i dalje sam nastavio udarati. Kaže, pa je drugi put rekao, i'lem ja Ebu Mes'ud, i'lem ja Ebu Mes'ud. Znaj o Ebu Mes'ude, znaj o Ebu Mes'ude. Kaže, pa sam osjetio da, po glasu da je to poslanik sa svojom. Pa sam se okrenuo, kada sam ga vidio, kaže, bacio sam, samo iz ruke bacio. Šta? A čovjek kada je u srđbi, tada mu je, najteže mu je tada da kaže, jeste kako je rekao uzvišeni Allah, kako je rekao poslanik sa svojom. Je tako? Jer čovjek kada se naljuti, ovaj, teško mu je prići. I zato ga treba pustiti dok se ne smije da mu kažeš, jel tako? Kaže, pa sam bacio prut. Pa mi je rekao, kaže, znaj o Ebu Mes'ud, i'lem ja Ebu Mes'ud, enna Allahe azza wa jalla aqderu alejke minke ala hadal abd. Kaže, znaj o Ebu Mes'ud, kaže da je Allah moćniji nad tobom nego ti nad ovim robom. Pa kaže, nikada više nakon toga nisam udario roba svojom rukom. Trebalo mu je samo da mu se jedan put kaže, tako je. Ebu Zer jedne prilike, kako došao kod Buhari u Sahihu, izišao s poslanikom, sa osam, došao je pred Uhud. I kada je došao pred Uhud, kaže mu poslanik sa osam, o Ebu Zer, kaže, ne bih volio, kaže, da imam, kaže, koliko ovo brdo Uhud zlata i kaže da mi ostane nešto od toga kod mene tri dana. Sve bih, kaže, to ovako podijelio rukama. Pokazivo je, gestakulirao poslanik sa osam, kako bi to podijelio. Pa je nakon toga rekao, kaže, Ebu Zer, smo govorili Ebu Zer da je to bio. Ebu Zer, kaže, Ebu Zer. Kaže, oni koji imaju najviše, oni će imati najmanje na sudnjem danu. Osim oni koji budu davali ovako i ovako, lijevo i desno, kaže, ovo kalinun mahum, a takvih je malo koji daju. Ne samo da ne daje, nego tako, tuđe prisvaja. Kaže, pa je rekao, o Ebu Zerra, kaže, stani tu gdje jesi i kaže, ne pomjeraj. Kaže, pa je poslanik, sa osam nastavio naprijed ići, kaže, dok nije zašao u tamu, ne vidim ga više. Pa sam, kaže, čuo nekakve glasove, ovaj, koji su me isprepadali, glasovi, pa kaže, pa sam krenuo da vidim šta je, da se ne bi desilo nešto poslaniku, sa osam, pa sam sjetio se riječi, ostani tu gdje jesi, kaže, pa sam stao, nisam htio ići. Kaže, nakon vremena došao je poslanik, sa osam, kaže, Allaho poslaniče, kaže, šta je bilo, čuo sam glasove. Kaže, jesi li čuo? Kaže, jesam. Ali nije pomjerao. Nije napravio grešku koju su napravila braća njegova na Uhudu. Na istom tom mjestu. Uzeli su iz toga pouku. Desilo se jedan put, ne pomjeraj se, ne pomjeram se. I završeno. Pa je ostao tu, iako je znao. Međutim, ako je Allaho poslanik, sam vam rekao, ne pomjeraj se, to je to. Kaže, jesi čuo glas? Kaže, jesam. Kaže, to je došao Džibril, alejhiselam. Došao je da me obavijesti i kaže da će svi sledbenici iz moga umeta ući u džennet, osim oni koji širk budu činili. Osim oni koji širk budu činili. Pa je Ebu Zer, kaže, halo, poslaniče, ja, kaže, ako bude krao i bude nemoral činio, kaže da. Ako bude krao i bude, doći će dan kada će ući u džennet. Može ući u džennet prije toga. To je u Allahovoj ruci. Te barak je od Allah. Hoće li ljudima oprostiti ili neće zbog velikih grijeha? Ako umru bez te obe. Međutim, doći će dan kada će ući u džennet. I nije, neće zaslužiti, neće upasti u najveći belaj, u najveću propast, a to je vječni boravak u džennetu. Iako je ulazak u džennet, koliko treptaj oka, to je nedaća. Od najtežih nedaća, međutim, ima gore od toga, a to je vječni boravak čovjek. Da bude u džennetu. Pa kaže da, u nekim se predaju navodi da je Ebu Zer govorio, pa da mu ponavljao, Allahov poslanik kaže, ne mora li, krađa, ne mora li, pored toga opet u džennet? Kaže da, pored toga, i kada je Ebu Zer nije da ne vjeruje, nego jednostavno ne može ponekad čovjek da pojmi toliko Allahovu milost.
Pa kaže Allahu poslaniče, ali krade i nemoral čini. Kaže, da, kaže, taman bilo uzno se buzeru. Pa je buzer okrenuo se, išao i udarao sebe po stegnu i govorio, kaže, taman bilo uzno se buzeru. Taman bilo uzno se buzeru. Sam sebe korio, zbog toga što si pitao. Tako je i gotovo. To je Allahova milost prema robovima. Uće, kao što je hadis u muslima od Ebu Hurere da je poslanik, zalo sam jedne prilike, da je bio sa sahabima, a se krenuo je otišao, pa su ga krenuli tražiti. Pa ga našao Ebu Hurere. Prvi koga našao Ebu Hurere, kaže, kaže mu poslanik, zalo sam jedne, uzmi, kaže, ove moje papuče, idi, kaže, i koga god sretneš, kaže, svjedoči, kada svjedoči la ilaha illallah, kaže, opet ga dženetom. Pa je išao, izišao iz vrta i po nesreći naleti na Omera, proti Omahona. Kaže, Omere, kaže, poslao me poslanik, slao sam, kaže da obradujem svakoga ko svjedoči la ilaha illallah, kaže da će ući u dženet. I Omer, bez razmišljanja, odmah ovako, kada je ovako šaku dlanom, znači udario Ebu Hureru po prsima, odmah je sjeo. Odmah ga je zalijepio za zemlju. To je Omer pomilovao Ebu Hureru. Da ga je udario, bilo bi drugačije. Pa Ebu Hureru je počeo plakati. I nazad poslaniku sa osam. I Omer za njim. Kaže, Allaho poslanič, kaže, jesi li ti ome kazao da on ide obradovati ljude ko svjedoči la ilaha illallah da će ući u džennet? Jer ko svjedoči iskreno la ilaha illallah svoga srca, a to mora biti popraćeno djelima, jer onda nije iskreno, da će ući u džennet? Kaže, jesam. Kaže, Allaho poslanič, ali kaže, onda će ljudi, kaže, oslonće se na to, pa neće raditi ništa. Pusti, kaže, neka rade. Neka i kaže, neka rade. Kaže, poslanič, neka i neka rade. Pa je znači, ko svjedoči la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah i drži se toga puta, on je sravni džennet. To je bereket ummeta poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Iz toga je ti ashabi, to je bila generacija koja zaista zaslužuje da se ljudi povode za nju i da se ugledaju na tu generaciju. Kada je poslanik, ali sam kako došlo kod Ebu Davuda, u Sunenu sa dobrim lancem prenosilaca, kada je zarobljena Džuverija bintul Haris, kada je bila Gazvetul Mureisije, ili bitka Benul Mustalika, zarobljena je i došla je kod poslanika, ali sam da se otkupi, došla je na vrata. Kada je došla na vrata, pokucala, Ajša radijallahu anha otvorila. U nekim se predajama navodi da je imala 20 godina. Kaže, dok sam je, kaže, vidjela, odmah sam je zamrzila. Kaže, vokjanet i mraeten mellaha te hudahal ajn. Kaže, a bila je, kaže, tako lijepa žena, kaže, da je zapinjala za oko od ljepote. Kaže, dok sam je vidjela, gotovo. Odmah sam je, jer znala sam, kaže, da će poslanik, sam vidjeti u njoj ono što sam ja vidjela. Tako. Pa je došla poslaniku sa losarama, kaže, Allaho poslaniče, ja bi se otkupila. Kaže, hoćeš li, kaže, da ti predložim nešto bolje od toga? Kaže, predloži. Kaže, da ja platim za tebe otkupninu, a da te oženim. Kaže, pristaj. Pa je oženim. Kada se to desilo, čuli su ashabi da je poslanik sa losarama oženio Džuveriju, koja je iz plemena Benul Mustalik. Kad su to čuli, kažu, a zarobili su, bili cijelo plemen. Kad su to čuli, kažu, asharu Rasulillah, sallallahu alaihi wa sallam. Kaže, to je tazbina Allahovog poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. Ne mogu oni biti roblje, pa su oslobodili 100 porodica. Stotinu porodica. Uzmeš da je svaka imala po 10 djece. Kod Arapa je sramota kada djete kaže da ima 7 braće. Šuti, ne smije se javiti u razinu. 7 braće. Kako da ti je babo u Evropi živio, kako da je u Britaniji rođen, samo 7 djece. Ili tako, to je... I kaže, stotinu po... Nisam, kaže, vidjela žene da je bila korisnija
svome plemenu od Džuvajrije bint al-Haris. Kažete mi jednu stvar. Kad se zarobi roblje, to je imetak. Ti sjediš, neko radi za te. Upravo kao što i vi radite za, jel, za ovu elitu gore. Sjediš to. Državu razara. Ljudi rade za nje, jel tako? Radiš, doprinosi jedni, doprinosi drugi, porezi jedni, porezi drugi, na kraju, jel tako? Ovaj, kada svi izlaže, radiš za nekoga. I roblje bilo. Među tim robljem ima lijepi žena. Koji ti se moraš osloboditi. A to je tvoje bilo. I sve to oslobodi, kaže, zato što je ta žena majka vjernika, je sad žena poslanika, i kako će njeno to pleme sa kojima sunarodnjaci njeni sa kojima je živjela, kako će on biti roblje? Idite svojim putem slobodnosti. I niko u svojim predsjevanju je ostio koliko zrnog rušice ljubav prema poslaniku sa losa. I to je ta ljubav sada indirektna. Jel, preko majke vjernika do njenog plemena u redan lopasnič, ako je nešto vezano za tebi, za tvoje porodice, elemo se, ali to su ljudi tamo dani. I onako se, jako, ovaj, nisu bili prijatelji islama. Ali ta pokornost. Ebu Jala je zabilježio svome Musnedu sa dobrim lancem prenosilaca od Ebu Musabiha al-Mukrija, kaže, krenuli smo sa Malikom ibn Abdillahom al-Hasamijem, krenuli smo u jednu bitku, on je bio, kaže, zapovjednik bitke, pa smo, kaže, prolazili pored, prošli smo pored Džabira ibn Abdillah. A on sišao sa jahalice, ne jaše konje. Pa kad je prošao pored njega, kaže, Džabire, kaže, što ne jašeš? Allah ti dao, kaže, dobro konja, što ne jašeš? Kaže, olakšavam, kaže, svojoj jahalici. Kaže, a čuo sam poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, da je rekao, men ighbarrat qadamahu fi sabilillah harramahu Allahu ala an-nar. Kaže, čija se stopala upraše na Allahovom putu, Allah ga je zabranio džehennem. Pa je sišao, hoće da hoda, da upraši stopala malo. Kaže, Ebu Musabih al-Mukri, ravija hadisa, kaže, fetewa seben nasu an dewa bihim. Kaže, pa su ljudi počeli samo jedan po jedan sjeli sa svojih jahalica. Kaže, nisam nikada vidio pješaka više što toga dana, a da imaju sa svojom jahalica. Niko više ne ješe, svako vodi. Čuo od Džabira, iako nije ciljano sada, misli se ko upraši, ko se bori na Allahovom putu. Ali ću ja jahati jahalicu do Mejdana, da budem odmoran, da se mogu suprostati neprijatelju, da s tim sebe i svoju vjeru i svoju porodicu, jel tako? Pa će onda uprašćiš i neminovno, moraš i uprašiti. Ne, nego su htjeli da, dok su čuli, znači, hadis, odmah da ga primijenu onako kako jest. U njegovoj svježoj formi, onako značenju, odmah ću ja hoditi po prašini, ću ja ići tako da mi se ovaj, moja stopala upraše. To je ljubav prema poslaniku, to je ljubav prema sunnetu, to je ljubav prema vjeru. I to ne radi osim onaj koji ima iman u svome srcu. Neće, znači, slijediti i neće ići za poslanikom sallallahu alejhi ve selleme, osim onaj ko poštuje ono čime je došao Rasulullah sallallahu alejhi ve selleme. A to do iza ponoći, do iza tri, tamo negdje ovaj, gledati kad će lopta u mrežu, pa onda ujutru će na sabahu slijediti poslanika sallallahu alejhi ve selleme na sabahu. To je više iluzija nego stvarnost. Kada je Vi ste svi čuli za Abdurrahman ibn Mehdije. On je od učenjaka Selefa. Prva polovina drugog hiđerskog, trećeg hiđerskog stoljeća, znači. On vam je, znači, bio prije imama Ahmeda i ibn Ma'ina i ibn Medinija i te, znači, elite. Od najučenijih ljudi u hadijskoj nauci svoje vrijeme. On bi kada dođe u halku, kada priča hadis, niko ne oštri olovu. Nema tu dođeš u halku, oštri, pa ne oštri imam, ne igram se ja olovkama. Treba mi da na oštri imam olovku, ili tako zašiljim kako su već šiljili, čim su šiljili olovke. Ovaj. Ne, to ti šiljiš prije predavanja. I dođeš na predavanje i kaže, sjedili su, kaže, ljudi u njegovim halkama,
iz njegovog poštovanja, tako se kaže u predanju, iz njegovog poštovanja prema hadisu, koliko je poštivao hadis, tako su sjedili u namazu, niko ne bi oštrio olovku, niko ne bi, znači, prije toga naoštrio olovku i sjeće se papir koji ti treba, tako, sve pripremili. Ibn Džauzi kaže, jedne sam prilike, kaže, gledao, analizirao sam svoje vrijeme, u šta ga trošim. Kaže, pa sam vidio da mi je sve vrijeme u hajru, osim, kaže, ponekad mi navrate rođaci nekakvi, oni, jel tako, oni, ala bereke. Može, od 9 do 12 može čaj pit, jel tako, 3 sata, sjed pit čaj, posada sjed gledati u zidu, jednu tačku. Kaže, pa sam vidio da mi dolaze, pa sam konto šta bi radio, kaže, pa sam iskoristio to vrijeme dok priča sa njima da sjećem papir i da oštrim olovke. Pa bi se nasikao papir, no oštrio olovke, znači dok, jel tako, dok ovi... Pa u halkama Ibn Mehdija niko se ne bi smijao, niko se ne bi okretao, niko ne bi olovke oštrio, niko ne bi... Kaže se, kao da su na njihovim glavama ptice, kaže se, kao da su u namazu. Tu nema okretanja, nema. Kaže, ako bi se neko, kaže, nasmijao ili okrenuo ili olovku zašiljio, kaže, ustao bi uzeo papuče, izašao i otišao. Ostoji, dalje, smij se. Baš ti godi da se smiješ. Šilj olovku, dalje. To su hadisi poslanika. Kako je taj selef poštovao hadise poslanika sa osam i kako su poštovali svoj vjer. Pa je, jel, razlika među dvije generacije vidna i učljiva, to nikome nije skriveno, tako. Jer sve ovisi o našem odnosu prema našoj vjeri. Uzvišeni Allah je postavio pravila i principe. I kako se ophodite prema vjeri, tako ćete imati. I sve je vezano za to. Pa kada vjera postane od bajrama do bajrama, od koncerta do koncerta, tako nam bude i u stanje u naš hal muslimana općenito. Razbijeni, pocijepani, poderani, po svim osnovom. A kad se vratite svojoj vjeri i bude zdržan put, bit će dobro. Nema lahto vakta da vas uputi na ono što je najbolje. Poluče su na poslanika, poslanika, da su uputi na to.